U prvom meču polufinala play-offa za stolotenisere, sinoć u Zrenjaninu, ekipa Banata pobedila je rezultatom 6:2 igrače Spartaka. Rezultat nije realan, s obzirom da je bilo neizvesnosti u svakoj partiji. Revanš meč između ova dva rivala igra se sutra u hali sportova od 15:30. Ako stolotenisere Spartaka žele da igraju treći meč, sutra nemaju pravo na kiks, jer samo pobedom igrači Spartaka igrali bi treći odlučujući meč. Odbojkaši Spartaka od pre par dana su na zasluženom odmoru. Ekipa je takmičenje u okviru druge savezne lige završila kao prvoplasirana ekipa i na taj način izborila plasman u viši rang. Ekipu su činili mlađi igrači koji su imali priliku da se dokažu, ali i da nešto nauče od starijih iskusnih odbojkaša. Zahvaljujući treneru Goranu Iliću, ti mlađi igrači su dosta napredovali. Baš smo neki dan komentarisali kako se ne mogu prepoznati momci na početku priprema i sada po završetku. Stvarno, zahvaljujući napadnim treninzima, momci su dosta napredovali i može se računati na njih u budućnosti. Ali nisu svi igrači na odmoru. Juniorska ekipa Spartaka priprema se za završnicu turnira državnog prvenstva Srbije. Među gradovima koji su podneli kandidaturu za organizaciju takmičenja je i naš grad. Ja sam nastavio rad sa godištima 91. i mlađe, koje čini nekolicina igrača iz prvog i iz drugog tima. Radit ćemo najbolje što možemo ovih 10 dana što je još ostalo do 7. maja. Odbojkaška sezona za muški klub ove godine bila je više nego uspešna. Sada je na upravi kluba da se razmišlja o narednoj koja neće ni malo biti laka kada su u pitanju sve selekcije muškog odbojkaškog kluba Spartak. U Novom Sadu odigran je 10. Masters turnir i na taj način završeno je pojedinačno prvenstvo Srbije u pikadu. Poznati su šampioni i nosioci medalja 501 i kontra kriket. Prvak Srbije u kategoriji 501 je takmičar iz Sremske Mitrovice, dok je takmičar iz Subotice Šandor Utaši osvojio drugo mesto. U kategoriji kontra kriket prvo mesto pripalo je takmičaru iz Apatina. Interesantno je da još nije poznat apsolutni prvak Srbije. Dva najbolje igrača imaju po 114 bodova. Odluka o tome ko će biti apsolutni prvak Srbije znaće se posle međusobnog duela. Takmičar koji bude osvojio titulu prvaka automatski dobija status reprezentativca Srbije i putuje na evropsko prvenstvo koje će se održati u Švajcarskoj.